kako izgleda jedno lepo veče u Beogradu. Na koncertu su porodični ljudi, ljudi koji su zaposleni, koji su odrasli, punoletni, znaju šta rade. Oni koriste, svi mi koristimo kanabis kod kuće ili za lečenje, kako ko. Nažalost, zabranjen je još u Srbiji i to je... Ispred Skupštine su ljudi koji žele legalizaciju kanabisa, kako govornici kažu, za medicinske svrhe, a i onako. Odmah tu preko puta je Pionirski park. Zaliva se šta drugo, trava, ali ovoga puta na poseban način. Ovdje će se događati određeni program. U 14 časova bit će konferencije za medije lidera opozicije. U toku dana bit će različiti kulturni i politički programi, bit će tribine, debate, ovdje će se okupljati sva slobodna inteligencija i svi slobodni građani iz Beograda i Srbije i širom sveta. Da li je u pitanju tehnički kvar ili kako 1 od 5 miliona komentarišu da ih vlast tako sprečava da slobodno hodaju po tek otvorenoj slobodnoj zoni, nismo sigurni. Čuli smo samo komentar pristalica kanabisa da se ta trava tako zaliva zato da što pre poraste. El prezidente, evo el prezidente. I to nije sve. Odmah pored na trgu Nikole Pašića dok pada kiša u ritmu fontana, prskalica, 2 vrste muzike na malom prostoru, prelamaju se i treći zvuci. Sa manifestacije Grčki vikend u Beogradu. Pogled sa Andrićevog venca, slobodna zona, oslobađanje kanabisa, zalivanje trave, grčki vikend i na kraju Buktinje. A dan u Beogradu je obećavao jedno mirno, tiho veče.